U stvari, život u crkvi je uvek saboran, uvek u zajednici sa svima svetima. Otuda istinski član crkve živo osjeća da je jedne vere sa apostolima, mučenicima i svetiteljima svih vekova, da su oni večno živi i da sve njih jednovremeno prožima jedna ista bogočovečanska sila, jedan isti bogočovečanski život, jedna ista bogočovečanska istina. Nema sabornosti mimo crkvenosti, jer samo stvarno življenje u crkvi stvara u čoveku osjećanje sabornosti vere, istine i života sa svima članovima crkve svih vremena. Steći saborno ustrojstvo duha nemogućno je drugačije nego ulaženjem i uživljavanjem u crkvu. Sav smisao pravoslavnog vladanja nad vremenom i žive veze sa svetootačkim vremenom sastoji se upravo u numeričkoj istovetnosti crkve, jedne i jedinstvene u svom vaseljanskom, sabornom i svevremenskom biću, u neprekidnosti jerarhijskog nasljeđa, obavljanja tajni, opštenja vere i dejstvujućeg u njima jednog duha i jedne blagodati. To je jedinstvo tela Hristovog, jedinstvo doma Božjeg, u kome su ne samo nekada živeli, nego i sada žive i obitavaju svi oni koji su umrli u pobožnosti i veri, i sveti podvižnici i oci crkve. I svaki sada sveštenik koji vrši svetu liturgiju, ne samo ponavlja one iste reči koje je nekada uznosio pred oltarom svetog Vasilija Velikog ili svetog Zlatoustog, nego i u realnom, mada nepostižnom opštenju, u bukvalnom smislu zajedno sa njima, sasluži Bogu. Na svakom bogosluženju nevidljivo prisustuje cela crkva, kao istinsko, pod navodnicima, jedno stado, zajedno jednodušno uznoseći molitve i blagodarnosti Gospodu Isusu Hristu i Ocu njegovom. To nije psihološka, subjektivna veza s prošlošću, već ontološko jedinstvo života. U crkvi se zaustavlja vreme, jer tu nema smrti, i prestanak zemaljskog postojanja ne raskida živu vezu pokolenja. U crkvi je prošlost uvek savremena. Sadašnjost u crkvi je sadašnjost uvek živom prošlošću, jer Bogočovek Hristos, koji je juče i danas onaj isti vavek, Jevrejima 13.18, neprekidno u svome bogočovečanskom telu živi istom istinom, istom svetlošću, istim dobrom, istim životom, i svu prošlost uvek čini sadašnjicom. Otuda su živom pravoslavnom osjećanju i saznanju svi članovi crkve, počevši od svetih apostola pa do juče preminulih, uvek savremeni, jer uvek živi u Hristu. I danas svakom istinski pravoslavnom čoveku savremeni su svi sveti apostoli, i mučenici i sveti oci. Šta više, oni su za njega realniji od mnogih njegovih savremenika po telu. To osjećanje svejedinstva vere, života i saznanja sačinjava suštinu pravoslavne crkvenosti. Ovo osjećanje obelodanjuje istinu. Bogočovek je neprekidna životvorna sila koja se neprestano projavljuje u bogočovečanskom životu crkve kroz jedinstvo, svetost, sabornost, apostolnost vere, života i istine. Jer šta znači biti pravoslavan? To znači biti u neprestanom podvigu od čoveka ka bogočoveku, biti u neprestanom izrađivanju sebe bogočovečanskim podvizima. Pritome čovek nikada nije sam. Svako njegovo osjećanje i delo i misao je lično saborna. Nikada samo lična, nikada samo saborna. Kada pravoslavni hrišćanin misli misao, on je misli sa strahom i molitvenim trepetom, jer zna da u tome na tajanstven način učestvuje sav zbor svetitelja, sav lik svih članova crkve. On nikada nije svoj, nikada ne pripada sebi, već svima svetima, a kroz njih presvetom Gospodu Isusu. Kada razmatra duh svoj, pravoslavni hrišćanin govori sebi: duh je moj ništa, ako ga ne ispunim i ne usavršim Duhom Svetim. U pravoslavnog hrišćanina ništa ne biva po čoveku,
već sve po Bogočoveku. Kroz neprekidne evanđelske podvige on se sabira u Bogu. Duh se njegov sabira duhom Božjim, i duša, i volja. Sve se njegovo sabira i sabornizira u Bogočoveku. I on svim bićem svojim osjeća da je pravoslavna crkvenost uvek sveta i uvek saborna, i da je kategorija bogočovečnosti neizmenljiva kategorija crkvenosti pravoslavnosti. Pravoslavni su time pravoslavni što neprekidno imaju ovo osjećanje bogočovečanske sabornosti, zagrevajući ga i čuvajući ga molitvom i smirenošću. Oni nikada sebe ne propovedaju, nikada se ne hvale čovekom, nikada ne ostaju pri goloj čovečnosti, nikada ne idolatrizuju humanizam. Sveti, hristonosni apostoli dali su jednom za svagda formulu bogočovečanske crkvenosti. Nađe za dobro Duh Sveti i mi. Dela apostolska 15.28. Prvo Duh Sveti, pa onda mi. Mi utoliko, ukoliko dopuštamo Duhu Svetome da dela kroz nas.